U ponuđenom kompleksu, pored zgrade specijalne bolnice, na više od 2,2 hiljade kvadratnih metra je i zgradu ugostiteljstva Kičer na 1,2 hiljade kvadratnih metra. U paketu su i tri pomoćna objekta na ukupno više od 300 metra kvadratnih, kao i zemljište na gotovo 4 hiljade kvadratnih metara. Danas je objavljen oglas za privatizaciju specijalne bolnice u Vranjskoj Banji i verujem da će u narednih mjesec dana dobiti novog vlasnika, izjavio je za televiziju Vranjska Plus narodni poslanik Slaviša Bulatović. Ogroman posao smo uradili u posljednje tri godine u kojima smo uspjeli da privatizujemo Simpo Cveće, hotel Železničar, kao i nezavršeni hotel pored reke Banjštice, kaže Bulatović i dodaje da je oglas o prodaji specijalne bolnice još jedna lepa vest za sve ljude u Vranjskoj Banji. Bulatović je istakao i da ono što je sigurno kada je reč o daljem razvoju Banje je da se ovdje neće stati i da će veoma brzo biti još lepih vesti za stanovnike ove gradske opštine. Sigurno je da sve ovo ne bi bilo moguće uraditi bez ogromne podrške našeg predsjednika Aleksandra Vučića, na čemu su građani Vranjske Banje veoma zahvalni, rekao je Bulatović. Inače, pisane ponude zainteresovanih za kupovinu specijalne bolnice Vranjska Banja mogu se dostaviti do 28. jula. Pravo učešća na oglasu imaju sva pravna lica koja otkupe prodajnu dokumentaciju, uplate potreban depozit i ispunjavaju ostale uslove oglasa koji su objavljeni na sajtu direkcije. Ponude se dostavljaju na adresu Republičke direkcije za imovinu Republike Srbije.